Ideja da se jedan ovakav projekat započne potekla je od samog direktora hotela Galerija Danila Uzelca. Projekat Slana soba za 500 mališana namenjena je mališanima od 1 do 14 godina koji imaju probleme sa disajnim organima. Karakteristika ovih područja i našeg grada je i vama dobro poznata zbog male zastupljenosti i malih površina pod šumama, kao i zbog peskovitog tla u dobrom delu našeg grada. Pulmološki problemi, problemi sa disajnim putevima su izuzetno prisutni pre svega kod najmlađih sugrađana. I ovakva mogućnost korištenja slane sobe, simulacija praktično boravka na moru je izuzetno značajna za naše najmlađe. Galerija Wellness Center je projekat koji je značajno doprineo turističkoj ponudi Subotice. Rudolf Walter, vlasnik preduzeća FIVA, osvrnuo se na dosadašnje akcije koje je ovo preduzeće pokrenulo kao društveno odgovorna kompanija. Gospodin Danilo, hotelski direktor, došao kod gospodina Waltera. On hat. Kada mu je ispričao za svoju ideju, za njega je bilo sad da ćemo to odmah učiniti. On die Kosten für... Troškove za ovu akciju nosi preduzeće Lurdi. Firma Lurdi. Butici ima tri supermarketa. Weil also... Kod nas kupuju po hiljade ljudi. Und die bestimmt... Sigurno imaju deca sa problemom što se tiče disnih organa. Hat sich also nun dort die Akciju, evo da, učini. Haloterapija poznata je po svojim lekovitim svojstvima koja pomaže u izlečenju mnogih bolesti. Tretmani u slanoj sobi blagotvorno deluju na ljudski organizam i pomažu u njegovoj regeneraciji. Prilikom tretmana organizam se prilagođava specifičnim uslovima mikroklime što dovodi do uspostavljanja ravnoteže svih funkcija. Temperatura prostorije je između 20 i 24 stepena, a tretmani traju između 20 i 40 minuta. Za savjet da li jedno dete može ili treba da dođe u slanu sobu, možete se svakako obratiti svom pedijatru, mada je slana soba otvorena za svakoga, tako da omogućeno je, kako smo čuli u početku, 10 boravaka ovde uz karton bez uputa, tako da se slobodno možete javiti. Raspored i boravka u slanoj sobi će o tome brinuti menadžment hotela i ja pozivam sve roditelje da iskoriste ovu priliku, naročito ovim zimskim vremenima i kad dođe proleće, da koriste ovu mogućnost. Znači, roditelji koji žele dobrovoljno mogu dovesti decu bez problema da se jave, znači, na terapiju ovde u wellness centar. Ukratko da vam kažem samo, znači sve informacije roditelji mogu videti na internetu, to je sve dostupno, znači tamo mogu da pročitaju sve ono što ih zanima i sve nedoumice koje imaju u vezi toga, pored znači konsultacije sa pedijatrima koje mogu dobiti. Znači to su oboljenja, najčešće se znači tamo navodi da se deca mogu javiti ukoliko imaju hroničnih problema sa recimo upalom srednjeg uha, sa upalom krajnika, sa tegobama od strane gornjih disajnih puteva, također i sa donjim disajnim putevima, sa astmom ukoliko imaju problema sa kožom u vidu ekcema, dermatitisa i alergijskih reakcija. Projektom je obuhvaćeno 10 besplatnih tretmana, a ukoliko postoje potreba, iste je moguće ponoviti. Radi više informacija, zainteresovani se mogu javiti lično u wellness centar koji se nalazi na trećem spratu hotela Galerija ili putem telefona 647 266.